Dmitrij Medvedev, bivši predsjednik Rusije i sadašnji zamjenik predsjednika Saveta bezbednosti, sastao se danas sa kineskim predsjednikom Xi Jinpingom tokom posete Pekingu. Medvedev je saopštio da je tokom sastanka sa Xi'em preneo ličnu poruku ruskog predsjednika Vladimira Putina, pišu ruski mediji. Agencija Xinhua je prenela da ona sadrži prijateljske pozdrave i najbolje želje Xi'u, koji je zamolio svog gosta da njegov odgovor prenese ruskom lideru. U kratkoj izjavi o prirodi sastanka Medvedev je rekao da su on i njegov kineski domaćin razgovarali između ostalog o unutarpartijskoj saradnji. Xi je u oktobru ponovo izabran za generalnog sekretara Komunističke partije Kine. Medvedev vodi vladajuću stranku Jedinstvena Rusija. Dvojica zvaničnika također su razgovarali o bilateralnim odnosima Kine i Rusije, kao i o međunarodnim poslovima, uključujući krizu u Ukrajini, dodao je Medvedev. Razgovor je nazvao veoma korisnim. Kineski predsjednik pozdravio je kontakte između dve stranke kao jedinstvenu platformu za izgradnju političkog poverenja među nacijama, navodi se u saopštenju koje prenosi Xinhua. Govoreći o situaciji u Ukrajini, Xi je ponovio poziv Kine da uzdržano svih strana i pozvao ih da pronađu mirno rješenje. On je izrazio nadu da bi sukob mogao da se okonča političkim sredstvima. Kako prenosi Xinhua, Medvedev je rekao da su događaji i dalje komplikovani, ali da je Moskva voljna da ih reši kroz mirovne pregovore. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.